ove godine samo bile postojaše presne. Potom vas me našli u Slovenski ministar odbrani, školstva, a financiji i Črne Gore. Takže vama i ministar nauke i istraživanja u sve države, jer kod nas su bili ministri. Da prije svega oblasti ekonomije možemo da napravimo tu saradnje. Mi smo predsjedavajući generalne skupštine ministra, ministra ne poslali gospodina Bačića.